Za stanovnike na severnoj zemljinoj polulopti danas počinje proleće. Prema obaveštenju Astronomsko društvo Ruđer Bošković, proleće će u Srbiji zvanično početi večeras u 22 sata i 58 minuta. U isto vreme za stanovnike na južnoj zemljinoj polulopti počinje i jesen. Na dan početka proleća sunce izašlo u 5 sati i 42 minuta, a zalazi u 17 časova i 50 minuta, što znači da će obdanica trajati 12 sati i 8 minuta, a noć 11 sati i 52 minuta. Na dan prolećne ravnodnevnice obdanica i noć nisu jednake dužine zbog zemljine atmosfere koja prividno uzdiže sunce iznad horizonta. U saopštenju se podseća da će se u noći između subote i nedelje 30. i 31. marta preći na letnje računanje vremena kada kazaljke treba pomeriti 1 sat unapred. U periodu smo kada cveta drveće, rastinje i trave, alergolozi upozoravaju da građani koji su alergični na polen treba da obrate pažnju na stručne izveštaje i uzimaju propisanu terapiju. Stručnjaci Zavoda za javno zdravlje Požarevac svakodnevno mere koncentracije polena u krugu do 25 km. Na osnovu njih se u narednom periodu očekuju visoke koncentracije polena u vazduhu, najviše javora, bit će srednje koncentracije polena tuja i čempresa, jasena i topole. Istovremeno beleže se niže koncentracije polena jove, breze, graba, platana, vrbe i bresta. Što se vremenskih prilika tiče, sunca danas nije bilo ni za lek, ali se ono vraća u četvrtak, kada će biti više sunca, a manje oblaka, minimalna temperatura 5 stepeni, a maksimalna 14 stepeni. Slične vremenske prilike bit će i u petak, red sunce, red oblaci, ali će temperatura rasti sa minimalnih 7 stepeni u jutarnjim satima do maksimalnih 17 stepeni, koliko će biti u najtoplijem delu dana. Za vikend biće ponovo sunčano i veoma toplo sa temperaturama iznad 20 stepeni.